Poštovani gledalci, dobroveče, u promenadi za 9. maj gledat ćete. Dan pobjede nad fašizmom obeležava se danas u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke okončan Drugi svetski rat u Evropi. U Vrnjačkoj banji dan pobjede obeležen je polaganjem venaca na spomen ploču palim borcima za oslobođenje na Crkvenom brdu. VS apartmani su prvi luksuzni wellness i spa apartmani u Vrnjačkoj banji. Blizina parka i promenade su prednost ovog kompleksa. Apartmani posluju već skoro 2 godine i veoma smo zadovoljni kako to sve teče. Crveni krst, Vrnjačka banja i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac organizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam. U Cvećaru Trošić vrnčani turisti dolaze porezano ili saksijsko cveće i adekvatan savjet. Stalno dobijemo pitanje kako se održavaju orhideje. Treća emisija Zaljubi se u Vrnjačku banju večeras od 20 časova na Vrnjačkoj radioteleviziji. Fudbalski klub Vrnjačka banja odlazi na turnir Sarajevo Open 2024. O značaju turnira za vrt govori Predrag Grozdanović, trener i osnivač kluba. Gde ćemo odmeriti snage i sa klubovima s kojima se nismo do sada sastajali. Dan pobjede nad fašizmom obeležava se danas u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke okončan Drugi svetski rat u Evropi. Kapitulaciju Nemačke u Berlinu potpisao je Feldmaršal Wilhelm Keitel, u ime Sovjetskog saveza Maršal Georgij Žukov, a u ime zapadnih saveznika britanski general Arthur Tedder. Time je formalno završen Drugi svjetski rat u Evropi, ali su ostaci nemačkih trupa pružali otpor još neko vreme. Drugi svjetski rat definitivno je okončan 2. septembra kada je Japan potpisao kapitulaciju nakon bacanja atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. U ratu koji je trajao nešto manje od 6 godina učestvovala je 61 država i 110 miliona vojnika. Bože pravde ti što spase, od propasti do sad nas, čuji od sad naše glase i od sad nam budi spas. U Vrnjačkoj banji dan pobjede obeležen je polaganjem venaca palim borcima za oslobođenje na spomen ploču na Crkvenom brdu. Venci su položili predstavnici opštine Vrnjačka banja. Bože, čuvaj srpske zemlje. Delegacija Saveza boraca, delegacija Udruženja boraca Gorski Vukovi. Bože, čuvaj, moliti se. Delegacija opštinskog odbora Socijalističke partije Vrnjačka banja i učenica Nataša Stanković u ime srednjoškolaca i maturanata. Povodom obeležavanja Dana pobjede govorio je Slobodan Dišović, predsjednik odbora za obeležavanje bitnih datuma. Želim da najprej istaknem istorijski značaj ovog blistavog datuma i srpske istorije, kojim oživljavamo uspomene i odajemo počast našim hrabrim ustanicima i 41. godine, našim junacima, našim hrabrim borcima, koji su svoje živote položili na oltar slobode. U periodu od 1945. do 1945. godine za slobodu hrabro su se borili naši očevi, naši dedovi, časni sinovi ove zemlje. U toj herojskoj borbi sa mnogo nadmoćnim neprijateljem pobedila je želja za slobodom, želja za miran život u slobodi i razvoj naše ponosne i slobodarske Srbije. Koliko je samo stratišta u tom ratu bilo, počev od Popine, Kraljeva, Kragujevca, Jajinaca i drugih mesta širom naše zemlje. Potom koliko bitaka i ofanziva je trebalo preći i stići do slobode. Preko 1 milion žrtava je palo za današnju slobodu u kojoj živimo 79 godina, u kojoj se razvijamo,
stvaramo nove i bolje uslove života, školujemo i zapošljavamo mlade kadrove, gradimo našu Vrnjačku Banju, gradimo našu Srbiju. Obeležavanje Dana pobjede nad fašizmom je obaveza koju imamo prema žrtvama koje su dale svoj život kako bismo danas živjeli u slobodnoj Srbiji. Boraca, učesnika Drugog svjetskog rata u našoj sredini gotovo da nema. Pre nekoliko mjeseci je sahranjen posljednji u Lipovi. Ali poštovanje prema njima i svima onima koji su bili učesnici te epopeje moramo se sećati i odavati dužnu počast. Posle rata oni su radili i gradili svoju zemlju, svoj kraj, svoju Vrnjačku Banju, svoju Srbiju. Mlade generacije treba da znaju i da poštuju žrtve palih boraca. Odajući danas njima dužnu počast, odužujemo se njihovim delima. I danas sa ovog mesta naša je poruka da se borimo i čuvamo mir, da se borimo za slobodu, da rat nikada nikome nije doneo dobro. U današnjoj svečanosti povodom 9. maja Dana pobjede učestvovao je hor Vrnjački vez, a Nataša Stanković recitovala je stihove Oskara Davića Srbija. Oj Srbijo, među pesmama, među šljivama. Oj Srbijo, među ljudima na njivama. Oj Srbijo, među pesmama, među stadima. Oj Srbijo, pesmo među narodima. 9. maj obeležava se i kao Dan Evrope, jer je tog dana 1950. godine ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman objavio deklaraciju kojom je pozvao na uspostavljanje novog poretka u kojem ne bi bilo mesta za sukobe među evropskim zemljama. Suština njegove ideje bila je uspostavljanje zajedničkih odnosa najpre u proizvodnji i distribuciji uglja i čelika kao temelje industrijske snage. Naredne godine osnovana je Evropska komisija za ugalj i čelik koja je vremenom prerasla u Evropsku ekonomsku zajednicu, da bi 4 decenije kasnije, 1991. godine, u holandskom gradu Maastrichtu bila proglašena Evropska unija. Evropski savjet je 1955. godine u Milanu odlučio da se dan objavljivanja Šumanovog plana 9. maj obeležava kao Dan Evrope. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. VS apartmani su prvi luksuzni wellness i spa apartmani u Vrnjačkoj Banji. Gosti koji preferiraju kvalitetan odmor i relaksaciju u spa usluge mogu uživati u svojoj privatnoj wellness zoni u okviru apartmana. Dakle, imamo 5 apartmana ukupno. 3 od 5 apartmana imaju te dodatne sadržaje. Imamo i 2 apartmana, dakle, koji su bez tih dodatnih sadržaja. Tako da razlikuju se po kvadraturi, dakle od nekih 27 kvadrata do čak 70 kvadrata koji ima taj najluksuzniji apartman koji ima dnevni boravak i spavaću sobu i taj celokupan jedan wellness deo gdje se nalaze i tursko kupatilo i džakuzi i sauna. Blizina parka i promenade su prednost ovog kompleksa. Apartmani su smešteni nadomak hotela Fontana koja obezbeđuje besplatan parking što gostima pruža dodatne pogodnosti. Ono što je bitno naglasiti je da naši gosti imaju određene popuste u hotelu Fontana. To se odnosi na 10% popusta na pansionske obroke, doručak i večeru, na a la carte restoran, na wellness i spa centar i na dečju igraonicu. U VS apartmanima vodilo se računa o svim detaljima. Za potpuni ugođaj u spa zoni gostima je na raspolaganju kozmetika francuskog brenda Rituals. VS apartmani pružaju savršen ambijent za odmor, uživanje i druženje, bilo da putujete u paru, sa porodicom ili prijateljima. Apartmani posluju već skoro 2 godine i veoma smo zadovoljni kako to sve teče. Velika je bila zainteresovanost sada za protekle praznike, za 1. maj i za Uskrs i bila je maksimalna popunjenost. Savršeni luksuzni odmor upravo ćete doživjeti u VS apartmanima i ne zaboravite da su dani provedeni na odmoru, dani sreće koju nosite sa sobom tokom čitave godine. Za sve informacije možete se raspitati na Instagram stranici, njihovom sajtu ili pozivom na broj telefona 062 96 96 666. Akcija dobrovoljnog davanja krvi organizovana je 9. maja na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Vrnjačke Banje. Loše vremenske prilike nisu spriječile sve voljne i humane ljude da se odazovu.
Crveni krst Vrnjačke banje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Kragujevca pobrinuo se da tečnost koja život znači, kako kažu transfuziolozi, stigne do onih kojima je najpotrebnija. Jedna dobra akcija, lepa u okviru nedelje Crvenog krsta koja traje od 8. do 15. maja. Ova kategorija dobrovoljnih davaca isključuje vidite za neke osetljive kategorije bolesnika kao što su porodilje, mala deca, bebe i trudnice. Znači, to je neka najzdravija populacija naših dobrovoljnih davaca krvi i ljudi. Na teritoriji Srbije mali je broj dobrovoljnih davalaca krvi, svega 3%. Zato treba da se podigne svest naroda da postanu redovni davaoci i bar 2 puta godišnje daju krv. Volonteri Crvenog krsta do sada su prisustvovali mnogim akcijama i radili na unapređenju zajednice. Istovremeno kroz rad, brigu i učenje menjali živote svojih sugrađana. I mi smo to izabrali svojevoljno da budemo volonteri jer smatramo da Crveni krst Vrnjačka banja stvarno pokušava da pomogne ljudima i u nevolji kada ne mogu da odu da kupe hranu. Mi smo donosili pakete za hranu i higijenu i samim prikupom krvi za osobe kojima treba više krvi, koje nemaju. Više njih treba da se odazove jer ovi koji se odazovu, većina budu i stariji ljudi koji su već preko 40 puta davali i nemamo toliko novih davaca i moje iskreno mišljenje je da treba ljudi da se prijavljuju da daju jer je to jedan mali gest koji ima, može mnogo da pomogne. Humanoj akciji odazvao se veliki broj ljudi kao i studenti Fakulteta za hotelijerstvo i turizam. Treći put dajem krv dobrovoljno na fakultetu. Akciju podržavam od kad sam student. Dobrovoljno dajem krv iz dobrotvornih namera. Svako ko je u zdravstvenoj mogućnosti, ko želi, preporučujem da dobrovoljno da krv. Sigurno je to nekom potrebno. Krv živa znači. Krv dajem drugi put na fakultetu i odazvala sam se zato što smatram da je to izuzetno dobro delo i mislim da svako ko je u mogućnosti treba da učestvuje u ovakvim akcijama. Naše malo je nečije mnogo. Svako ko je dao krv mogao se poslužiti hranom i pićem ne bi li povratio snagu, a Crveni krst Vrnjačke banje i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac apeluju da doniramo krv jer ne moramo biti doktori da bi spasili nečiji život. Cveće je uvek u modi, njegova sezona nema početak ni kraj, već samo smenu aktualnih vrsta. Cvećara Trošić, koja se nalazi u Kruševačkoj ulici broj 1, cveće nabavlja iz uvoza iz takozvane zemlje cveća, Holandije. Sada je sezona lala i kala. Naravno, ruže, hrizanteme, ljiljani, to je nešto što standardno imamo u cvećari. Pravimo bukete, pravimo aranžmane u kutiji. Sada kreće sezona svadba, tako da radimo svadbene dekoracije, bidermajere. Pored rezanog cveća, u cvećari Trošić je veliki izbor i saksijskog cveća. Vrnčani uglavnom imaju nedoumice oko nege cveća. Magdalena kaže da je zamija najzahvalnija za negu. Sa druge strane su fikus, benjamin i orhideja. Što se tiče samih orhideja, tu je bitan prostor, znači svetlost, da imaju svetlost, ali da budu direktno izložene suncu. Moj savjet za negu orhideje jeste da se polivaju potapanjem jednom u 15-10 dana. Potopi se orhideja, dobro se napije vodom i to je to. Kada nije u cvetu, onda može da se stave substrat i sve ostalo što ide. Prema Feng Shui-u, krasula je cvet koji se smatra simbolom bogatstva i financijskog uspeha i po verovanju treba da stoji pored ulaznih vrata da bi pare ulazile u kuću. I zbog toga svako treba da je ima u svom domu. Još jedno cveće koje ljudi treba da imaju u kući jeste ženska sreća ili splatifilium. On je služi cveć kao prečišćivač vazduha i samim tim prikuplja zračenje, mislim, bar tako kažu, tako da toplo ga preporučujem. Cvećara Trošić radi i dostavu aranžmana na željenu adresu. Ukoliko se odlučite da posetite cvećaru, iz nje možete izaći i sa poklonima koji nisu cvetni. Nudimo usluge pakovanja, pakujemo poklone, takođe imamo piće, u pitanju je dane na rakije i vino iz vinarije Grabak. Cvećara Trošić radi svakog dana od 9 do 19, nedeljom od 8 do 14. Iako je danas bio tmuran i oblačan dan, nadamo se da su vam cvetni buketi, aranžmani i mirisne note iz cvećare Trošić makar malo ulepšali dan. Zdravo!
Zaljubi se u Vrnjačku banju je nova kolažna emisija koja će vas provesti kroz bogat život Vrnjačke banje. Ponedjeljkom i četvrtkom u premijernim terminima od 20 časova imat ćete priliku da vidite sve znamenitosti koje će vas navesti da upoznate kraljicu banjskog turizma. Kroz emisiju podsjetit ćemo se svih ulaganja države Srbije, opštine Vrnjačka banja i brojnih investitora koji su prepoznali potencijal Vrnjačke banje. Kroz večerašnju emisiju upoznat ćete Vrnjačku banju vožnjom turističkim vozićem i sa jednom od najatraktivnijih panoramskim točkom. Cilj emisije je da vas upozna sa svim znamenitostima, značajnim mestima i događajima u Vrnjačkoj banji. Bilo da ste je već posjetili ili tek planirate, kroz emisiju ćete prepoznati njene čari i nakon toga joj se iznova vraćati. Reprize pogledajte utorkom, petkom i subotom od 15 časova. Fudbalski klub Vrnjačka banja prepoznatljiv je po stručnom i kvalitetnom radu sa mlađim kategorijama i što je bitno ima veliki broj mladih fudbalera i u svim godišnjim generacijama su zastupljeni. Ono što je važno, ti mladi fudbaleri se takmiče i tokom leta, tokom zime, upravo je završena zimska mini maxi liga i seven liga, oni su rezultati u stvari naši fudbaleri. Predrag Peđa Grozdanović, osnivač Fudbalskog kluba Vrnjačka banja, jedan od trenera, Peđa ovog vikenda još jedan veliki međunarodni turnir očekuje naše mlade fudbalere. Fudbalski klub Vrnjačka banja, pored turnira koje se održavaju na teritoriji Srbije, dosta turnira posećujemo i u inostranstvu, zahvaljujući pre svega opštinskoj upravi Vrnjačka banja, na čelu sa Bobanom Đurovićem, predsjednikom opštine, koji nam nesumnjivo pomaže sa svojim saradnicima i omogućava nam da možemo biti učesnici velikih međunarodnih turnira. Ovog vikenda, posle turnira, znate i sami prošle godine gde smo sve učestvovali, ove godine prvi turnir koji ćemo imati van granica Srbije jeste turnir u Sarajevu, Sarajevo Open 2024. godište u organizaciji European Trofeja iz Austrije. Nastupamo sa generacijama 2012. i 2013. Ujutru putujemo rano, što kažu ono, ranom zorom putujemo da stignemo što pre u Sarajevo, se smestimo i u subotu i nedelju su ono što kažu takmičarski dani kada učestvujemo na turniru gde smo u grupi sa isto jako dobrim klubovima Vojvodina, Novi Sad, Lokomotiva Zagreb, Mornar Bar, Bernabeu, Crna Gora, znači Radnik Bijeljina, znači onako baš kvalitetan turnir, jedan gde ćemo odmeriti snage i sa klubovima s kojima se nismo do sada sastajali. Ono što je još jako bitno, što moram da naglasim, jeste da smo mi početkom juna, od 7. do 9. juna, domaćini jednog velikog međunarodnog turnira za 2012. godište, ne samo u Srbiji, nego možda u tom trenutku i u Evropi najveći događaj za to godište, gde u goste nam dolaze eminentni evropski fudbalski klubovi, gde ćemo imati od, pa da kažem, 60 klubova, 55 kluba iz inostranstva, što je jako veliki uspeh i što je ono jako teško dovesti u Vrnjačku banju, eto mi smo uspeli. Što se tiče još nekih planova, vezani su za jedno 3-4 turnira u inostranstvu, već i u toku ovog meseca 2014-15-16 treba se nađe na velikom turniru u Beču. Opet kažem, trudimo se da dečaci učestvuju na tim velikim turnirima, da igraju sa najboljim klubovima, sa najboljim igračima i da jednostavno uz to što traže svoju afirmaciju i što prave to da predstavljaju svoj grad, predstavljaju sebe, predstavljaju svoje roditelje, da beležimo rezultate koji će ostati upamćeni po eto učešću na tim velikim međunarodnim turnirima. Da li naše ekipe, ove mlađe kategorije, igraju letnju ligu neku? Pa igraju fair play ligu, igraju lige, takmiče se u ovim ligama Fudbal saveza Raškog okruga, gde su sve selekcije u samom vrhu, prve, druge, smenjuju se tu naše ekipe, tako da jedan dobar rad, stručan rad trenera koji rade u Fudbalskom klubu Vrnjačka banja daju rezultate. Vi znate da smo mi povezani sa Fudbalskim klubom Goči, sa Fudbalskim klubom Napreda Gračac, da su to sve klubovi s kojima imamo izuzetnu saradnju, gde naši dečaci predstavljaju te klubove iz razloga što moraju imati mlađe selekcije, ali u suštini sve su to deca iz Fudbalskog kluba Vrnjačka banja koji baš onako predstavljaju i sam klub i sve te klubove za koje nastupaju u najboljem i najlepšem svetlu. Vremenska prognoza.
Promenljivo majsko vreme pratit će nas i narednih dana. U Srbiji na krajnjem severu suvo, u ostalim krajevima oblačno, sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Veća količina padavina očekuje se u centralnim i južnim delovima zemlje. Biće i malo svežije u odnosu na prethodne dane. Jutarnja temperatura od 9, a najviša dnevna do 23 stepena. U Vrnjačkoj Banji promenljivo oblačno, sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren, severozapadni. Ponegde se očekuju povremeni pljuskovi. Jutarnja temperatura kretaće se od 7 do 14, a najviša dnevna od 16 do 19 stepeni. U subotu nas očekuje promenljivo oblačno vreme, sa sunčanim intervalima. U većem delu dana suvo, a lokalni pljuskovi sa grmljavinom mogući su u brdsko-planinskim predelima istočne i jugoistočne Srbije. U Vrnjačkoj Banji i delimično oblačno i toplo. Vetar slab, promenljivog pravca. Najniža temperatura od 9 do 15, a najviša dnevna od 19 do 21 stepen. Poslednjeg dana vikenda promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, a u nekim delovima zemlje sunčano bez padavina. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. U kraljici kontinentalnog turizma nas u kasnim popodnevnim časovima očekuju pljuskovi, dok će tokom dana biti sunčano i toplo. Vetar slab, promenljivog pravca. Jutarnja temperatura kretaće se od 10 do 17 stepeni, a najviša dnevna od 18 do 22 stepena. U večerašnjoj promenadi gledali ste. Dan pobjede nad fašizmom obeležava se danas u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke okončan Drugi svetski rat u Evropi. U Vrnjačkoj Banji dan pobjede obeležen je polaganjem venaca na spomen ploču palim borcima za oslobođenje na Crkvenom brdu. VS apartmani su prvi luksuzni wellness i spa apartmani u Vrnjačkoj Banji. Blizina parka i promenade su prednost ovog kompleksa. Apartmani posluju već skoro 2 godine i veoma smo zadovoljni kako to sve teče. Crveni krst, Vrnjačka Banja i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac organizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam. U Cvećaru Trošić vrnčani turisti dolaze porezano ili saksijsko cveće i adekvatan savet. Stalno dobijemo pitanje kako se održavaju orhideje. Treća emisija Zaljubi se u Vrnjačku Banju večeras od 20 časova na Vrnjačkoj radioteleviziji. Fudbalski klub Vrnjačka Banja odlazi na turnir Sarajevo Open 2024. O značaju turnira za vrt govori Predrag Grozdanović, trener i osnivač kluba. Gde ćemo odmeriti snage i sa klubovima s kojima se nismo do sada sastajali.